Republičko takmičenje zajednice muzičkih i baletskih škola trajalo je mjesec dana, a ove godine učenici su se takmičili u disciplinama violina, viola, violončelo, kontrabas, harfa, gitara, harmonika, tambura, mandolina, kamerni duo, klasičan balet, savremene igre i narodna igra. Takmičilo su ukupno 58 muzičkih i 3 baletske škole. Muzička škola dr. Miloje Milojević iz Kragujevca proglašena je za najuspešniju po kvalitetu osvojenih nagrada. Jedna velika, kako bih rekla, jedna velika zasluga talentovanim učenicima, sjajnim profesorima, mislim da je to njihova najveća zasluga, podršci roditelja koji su sve to podržali i tako da je muzička škola u samom vrhu, znači prvo mesto po kvalitetu nagrada. Dakle, 5 laureata. Laureat znači apsolutni pobednik u svojoj kategoriji, potiče latinske reči laureatus, što znači ovenčan slavom. Znači, jedan vrlo lep izraz za učenika koji je u svojoj kategoriji najbolji. Pa onda idu prve nagrade. Znači, laureat je nešto posebno. Prvih nagrada bilo je 20, drugih 8, trećih 8, pohvala 1, nastupilo 42, nije nastupilo 3, nagrađenih 41 učenik. Tako da je bilans nagrada stvarno sjajan. Ukupan broj prijavljenih takmičara na nivou Srbije bio je 853. Nastupilo je 765 takmičara. Od tog broja 681 iz muzičkih škola i 84 iz baletskih škola. Nagrađeno je 709 takmičara. Proglašeno je 49 laureata i dodeljeno 268 prvih, 249 drugih i 143 trećih nagrada. 46 takmičara je dobilo pohvalu, dok je 10 takmičara ostalo bez plasmana. To je takmičenje u svim kategorijama. Od predkategorije, dakle cela osnovna muzička škola, do one najstarije kategorije, to je poslednja kategorija E, gde faktički nastupaju učenici koji se spremaju za prijemne ispite za fakultete. I mogu slobodno da kažem da se ovako određeni broj učenika nalazi na vrlo visokom umetničkom nivou i mislim da prevazilazi granice ove muzičke škole, da već sviraju na nivou ove studenata Fakulteta muzičkih umetnosti. S obzirom na to da je školska godina koja je iza učenika bila izuzetno teška jer su se đaci zbog online nastave pripremali u otežanim uslovima, u Kragujevačkoj muzičkoj školi smatraju da su se odlično predstavili na nacionalnom takmičenju.